Elektrokrajina Banja Luka očigledno ima odličnu saradnju sa firmom Momčila Krajišnika, Sarajevo Invest sa sjedištem u Palama. Krajišnikova firma je u nekoliko navrata u prethodne dvije godine sa firmama u elektroenergetskom sektoru, a koje su u vlasništvu Republike Srpske, potpisivala odlične ugovore o prodaji drvenih stubova vrijedne po nekoliko stotina hiljada maraka. Prije nekoliko dana Elektrokrajina je objavila obavještenje o sklapanju još jednog ugovora sa istom firmom i to putem pregovaračkog postupka bez objave obavještenja. Momčilo Krajišnik je inače predsjednik asocijacije Stvaraoci Republike Srpske, koja je među glasnijima u pozivima na jedinstvo između SNSD-a i SDS-a, a inače su neko ko pruža veliku podršku Miloradu Dodiku. Ponuđač Sarajevo Invest Pale. Konačna ukupna vrijednost ugovora bez PDV-a 498.000 maraka. Vrsta postupka. Pregovarački postupak bez objavljivanja obavještenja o nabavci. Odabir najpovoljnijeg ponuđača u Elektrokrajini, tako piše u obavještenju, pravdaju hitnošću nabavke. U udruženju građana tender napominju da je vrlo jasno kada se može provesti nabavka u pregovaračkom postupku, a da i hitnost može biti razlog samo pod određenim uslovima. Pregovarački postupak bez objave obavještenja je netransparentan postupak i iz tog razloga, ako je ikako moguće, treba izbjegavati taj postupak. Inače, on ima strogo propisane uslove pod kojima se može provoditi, a to znači ako je proveden otvoreni ili ograničeni postupak i nije bio nijednog kvalifikovanog ponuđača koji ispunjava uslove za takav postupak, ako je u pitanju neko ekskluzivno pravo i u ovom slučaju, kako se to navodi u obavještenju o dodjeli ugovora, kada je u pitanju krajnja hitnost. S tim da se mora voditi računa da ta krajnja hitnost ne može se dovoziti u vezi sa ugovornim organom. Znači, ako je ugovorni organ propustio da provede neki postupak u ranijem periodu, to ne može biti razlog iz tog člana zakona koji govori o hitnosti. U tenderu napominju da Elektrokrajina voli nabavku putem pregovaračkog postupka, što nikako nije dobra praksa. Kada se pregleda portal javnih nabavki, vidi se da je samo od početka ove godine, dakle od 1. januara, Elektrokrajina sprovela više pregovaračkih postupaka bez objave ukupnoj vrijednosti od preko 7 miliona konvertibilnih maraka. Elektrokrajina je i 2015. godine posao vrijedan 2,8 miliona maraka na izgradnji 35 kilovatnog voda od male hidroelektrane Medna do Čađavice dodijelila putem pregovaračkog postupka.